Oh, no, no. Wobble's like a next-gen Facebook. You know, people post updates, photos, links. Mine's mostly slow-mo videos. Na internetu se pojavio snimak ubistva, pa Lucifer i Chloe istražuju slučaj. No kada se pojavi i drugi snimak, shvataju da je riječ o serijskom ubici. Amen. DL se bori sa gubitkom svoje moće, stoga zakazuje termin sa doktoricom Lindom. Serija Lucifer u programu BHT1.